Sportsko ribolovačko društvo Kolubara koje postoji od 1875. godine je društvo sa dugom tradicijom. Fišarov memorial je jedna od manifestacija koje organizuje ovo društvo i ovog puta ona će se održati u subotu 6. oktobra u Zabranu. Prijave su za sve takmičare do pola devet ujutru, peca se na dubinku na dva štapa s tim što će deca da pecaju na plovak. Paralelno sa tim biće organizovano i takmičenje u Kotliću. Uh, ko želi da se prijavi može slobodno da dođe ujutru da se namesti, može i pre, može i u 7 sati, nebitno je. Sa svojom uh, ribom dolazi i završava se takmičenje možda oko 1 sat, zavisi kada će da bude gotova čorba. Deca će da se takmiče od 9 do 11, a odrasli do 12 časova. U organizaciji memorijala učestvuje i čerka Vladislava Rankovića, kome je posvećena ova manifestacija, a za pobednike u svim kategorijama obezbeđene su nagrade. E, za senjore će za sva prva e, tri mesta biti po pehar, e, kao i za ove ljude koji budu kuvali riblju čorbu, a za senjorke i decu pehar i po medalja. Možda ćemo umeđu vremenu dobiti još nešto da im podelimo kao poklone, to o tom po tom. Svi sportski ribolovci sa važićom dozvolom za 2018. godinu na teritoriji Obrenovca imaju vremena da se prijave, a u subotu su, kako kaže i sam organizator, svi dobrodošli na degustaciju i druženje.